Neki dan se žali jedan insan subhanla i kaže mi on, strah me, i kaže, postao sam od onih ljudi koji samo posao, dunjalu, gledaju, i kaže, već sam počeo, ne klanjam namaz na vrijeme, onda dođem poslije, kaže, naklanjam subhanla. I zarađujem ja i radim ovamo, ali nešto me iznutra pojede. Gori mi moja duša, srce mi moje gori. Reku, sve dok imaš taj osjećaj, alhamdulillah, to je dobro. Ali znaj da taj dunjalu čitav da dobiješ. Ako izgubiš ovu konekciju sa Allahom, tako mi gospodara ne vrijedi bolan. Ne vrijedi bolan. Neki dan smo na dženazi spustili u mezar djeto 4 mjeseca, babo ga spušta svojim rukama. Klanjali dženazu mladiću koji nije ni 30 godina napunio. I mi dalje živimo u ubjeđenju da si vječno na dunjalku ovdje posađen. Da neće doći red na tebe. Nije te Allah za ovo stvorio. Za nešto veće od prolaza u dunjalka te stvorio. Ne po koju cijenu mladići, djevojke, ne izgubiti vezu sa Allahom Đelešanom. Propustiti namaz, ne daj Bože. Uraditi veliki grijeh, ne daj Bože. Mali grijesi su prirodni. Čovjek je slabašan. Ali veliki grijeh je crvena linija ispod koje se ne ide. Pa iako, ne daj Bože, i to insan uradi, vraćaj se Allahu. Sa pokajanjem. Sa nastojanjem da se tome ne vraćaš više. Ali postoji crvena linija ispod koje se ne ide. Ne vrijedi, braćo i sestre, ništa na dunjalku da dobiješ, a da izgubiš Allaha Đelešanu. Ne vrijedi taj ispit, da dobiješ diploma, slago si, ne vrijedi ti to. Nemojte da budemo takvi, koji lažima, prevarom, laži moralom, potvaranje drugih dolaze do nekog dunjalučkog cilja. Vrat će ti Allah to sigurno. I što je najgore, ti se ljudi ne stide i guraju se u prve safove. E oni koji su čestiti morali moraju biti dominanti. I da se onda on postidi, jer si ga ti svojim trudom, radom, zalaganjem, sposobnostima, vjerom, iskrenošću, natjerao da se on zapita kakav je njegov način života. A boli nas kad vidimo nepravdu u društvu, ali neće on otići sama. Nego kad oni koji su čestiti i pravedni budu dominantni, budu glasni i kažu ovo je pravi način života. Ovako ima da se živi. To što ti radiš nije ispravno. I ne moraš mu to govoriti, nego da ga svojim načinom ponašanja postidiš, posramotiš. Da bude to dominantno. Kad će to doći, braćo i sestre? Kad Allahu Ekber uđe u naša srca. Ne samo bude u namazu, Allahu Ekber klanjam, Allah je veći od svega. Pa onda ako dolaze primisli razni, a šetan je najaktivniji kad uđeš u namaz. Pa subhanallah, kad bi sam tražio dokaz da ima duhovna ta neka sila, da ima šeitan, da imaju džini. Pa malo kad bi razmislio, koji ti je najbolji dokaz? Kad kreneš klanjati, nema kakve ti ideje ne naumpadaju. Svega se sjetiš. Zna i pitanja se ispita, zna i gdje je pare ostavio, zna šta je rekao prijatelj, a sve bio zaboravio. Jer ima neko ko želi da ti tvoj namaz pokvari. A onda se ti sjetiš, Allahu Ekber. Pa kad ulaziš u namaz, Allah je veći od svega toga. Kada ideš na ruku, Allahu Ekber. Kad ideš na seždu, Allahu Ekber. Zašto se najviše Allahu Ekber ponavlja u namazu? Jer nas gospodar kroz namaz uči da je Allah veći od svega onoga što nas lomi i muči izvan namaza. Allah je veći od tog dunjalka koji ti pravi probleme. Vjerujte, braćo i sestre, sa ljudima sam dosta. Sa mladim bračnim parovima, sa starijim bračnim parovima. Allaha mi, većina svađa između ljudi je zbog dunjalka. Većina problema između kolega je zbog dunjaluka. Neće se bračni drugovi posvađa zato što nisu na sabah ustali. Ili što nisu dijete u Mekte poslali. Nego zato što su potrošili ili nisu potrošili. Što su otišli na putovanje ili nisu otišli na putovanje. Što su ogrebali auto ili nisu ogrebali auto. Uvijek je dunjaluk razlog svađi. I zato nastoji da Allahu Ekber, kad uđe u tvoje srce, dunjaluk je lešina, kao što izreka Ibn Kajma kaže, lav se ne zamara lešinom. Pa neću da trošim energiju na taj dunjaluk. Naravno i radiš i privređuješ, ali rukama si tu, nogama si tu, tijelom si tu, ali srce tvoje u drugoj dimenziji. Živiš za Allaha, za ahiret, za džennet, za misiju, za zajednicu svoju, da pomogneš drugima, da pozivaš druge. Ako je sav smisao našeg dunjaluškog života, da dunjaluk dobijemo, vjerujte da Allahu Ekber nije nažalost ušlo u naša srca. A to je smisao koji treba da osjetimo. Da nevjernici znaju šta vjernici osjećaju svojim grudima. Oni bi poveli rat protiv njih da im to oduzmu. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, kako ćemo promijeniti stanje u našem društvu? Kaže Hazreti Omer, zlo se ne pobjeđuje pričom o zlu, nego činjenicom.